Sestra saopštila trenutno stanje. U toku emisije Epidem za druga na Red televiziji, voditeljski dvojec Stefan Kandić-Kendi i Stefan Milošević-Panda razgovarali su sa sestrom Dinara Izdarevića, Dijanom Musić. Za početak njegova sestra je prokomentarisala učešće njenog brata Dina. Dijana je otkrila šta misli o tome što njenog brata nazivaju ljigavim. Takođe je rekla da je doživeo srčani udar, da je velika drama u porodici za drugara i da je prevezen u hitnu, a da on trenutno ništa ne zna a ko je doživeo srčani udar. I to njegov tata je imao srčani udar zbog drugog za drugara Marka Osmakčića, rekla je sestra Dinara Izdarevića.